Od 1. novembra do 1. aprila svi vozači moraju imati opremu koja je neophodna u zimskim uslovima, saopštila je Agencija za bezbednost saobraćaja Srbije. Vozila treba da budu opremljena sa sve četiri zimske gume u uslovima kada se zbog vremenskih prilika na kolovozu nalaze sneg, led ili poledica. Dubina gazećeg sloja na pneumaticima za zimsku upotrebu ne sme biti manja od 4 mm. Zimska oprema nije obavezna u danima kada su vremenske prilike takve da nema snega i leda. Od 1. novembra do 1. aprila van naseljenog mesta, obavezno je posjedovanje lanaca ili drugih uređaja za povećanje trakcije u prtljažniku. Lanci se montiraju na pogonske točkove na deonicama puta koje su označene znakom obaveza upotrebe lanaca kada je sneg na kolovozu, a u naselju vozila ne moraju biti opremljena lancima. Za one koji ne koriste zimsku opremu kada je to potrebno, novčana kazna je 3000 dinara, a ukoliko je posjeduju, a ne koriste u skladu sa propisima, 5000 dinara. Pored obavezne zimske opreme i njenog pravilnog korišćenja, za bezbednu vožnju u zimskom periodu od velikog značaja je povećana pažnja, sporija vožnja i držanje bezbednog odstojanja. U takvim uslovima u saobraćaju vozačima se savjetuje da voze sporije, kao i da drže bar tri puta veće odstojanje između vozila da bi mogli po potrebi na vreme bezbedno da se zaustave. Nagla kočenja mogu biti opasna, pa ih treba izbjegavati, a ukoliko ipak dođe do proklizavanja, vozačima se savjetuje da oslobode kočnice. Ukoliko je spoljna temperatura iznad nivoa na kojem se stvara led, leđenje kolovoza je u takvim uslovima, ukoliko je mokar, moguće u senovitim delovima na putu ili na mostovima i nadvožnjacima. U zimskim uslovima veoma je važno da prepoznate opasnost na vreme i da prilagodite brzinu vozila u uslovima na putu, navedeno je u saopštenju.